Poštovani gledalci, veliki pozdrav uživo iz studija regionalne televizije Pirot. Pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Nekako danas prijatnije vreme, iako je izuzetno toplo u odnosu na prethodne dane, ono osveženje u subotu je prijalo, mora se priznati, iako smo imali nevreme i u Pirotu, mada kažu meteorolozi da nas možda, da kažemo, negdje slične prilike očekuju narednih dana kada su temperature u pitanju, onako pravo leto nas očekuje. Budite uz nas naravno svakog dana i kroz ostale informativne emisije, ali i kroz Hroniku kako biste bili dobro informisani. Interesantna dešavanja i krajem prošle nedelje i u dane vikenda i današnji dan obeležila su uglavnom dodane nagrade. Danas je Vidovdan, danas se i nagrađuju najbolji učenici koji su ostvarili rezultate, dobre rezultate, ne samo na takmičenjima, već i tokom školske godine koja je završena. Naravno, danas je i u epidemiološkoj situaciji dobra stvar je da ni na početku ove radne nedelje nemamo pozitivnih na COVID-19 teritoriji okruga. Pričat ćemo i o energetskoj efikasnosti, od značajnoj pomoći koju i Pirot, ali još dve opštine okruga dobijaju od države. Tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Vesti dana na početku. U Pirotu 10 miliona dinara za unapređenje energetske efikasnosti u domaćinstvima. Nagrađeni najbolji gimnazijalci i najbolji učenici osnovne škole 8. septembar u minuloj školskoj godini. Odred izviđača Stara planina organizuje kamp za školarce u Dojkincima. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin, Dunav osiguranje poljoprivrede. Na početku Hronike odmah gost, naime priča o energetskoj efikasnosti, već vlada veliko interesovanje građana za program zamene spoljašnje stolarije u domaćinstvima. Ovo je samo jedna od mera koja se tiče unapređenja energetske efikasnosti. Mi smo minule nedelje objavljivali upravo tu informaciju da je od 67 gradova i opština koji su dobili sredstva države za ove namene su tri iz Pirotskog okruga. Novac je dodeljen Dimitrovgradu, Babušnici i Pirotu. U ovoj temi kolega Denis Ranđelović ovog prepodneva razgovarao je sa energetskim menadžerom gradske uprave Pirot. Evo detalje. U petak su potpisani ugovori sa predstavnicima 67 lokalnih samouprava u Srbiji o realizaciji projekta unapređenja energetske efikasnosti. Među tim lokalnim samoupravama je i Pirot i o tome u narednim minutima razgovaram sa gradskim energetskim menadžerom Bojanom Ivkovićem. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Pirot je dobio 5 miliona dinara za unapređenje energetske efikasnosti domaćinstava, ali to nije konačan iznos novca koji će biti upotrebljen u Pirotu za ove namene. Da, u petak je u Kraljevu potpisan ugovor između grada Pirota i Ministarstva rudarstva i energetike, kojim smo mi dobili još 5 miliona dinara. Za tih 5 miliona dinara smo aplicirali na konkursu ministarstva. Sa tih 5 miliona dinara i sa 5 miliona dinara koje smo već opredelili u budžetu grada za ove namene, imat ćemo 10 miliona. I tih 10 miliona su namenjeni konkretno za šta? Tih 10 miliona su namenjeni za sufinansiranje mere energetske efikasnosti u sektoru domaćinstava. Mi smo doneli program budžetskog fonda koji je za ovu godinu predvideo 4 mere. To su mere zamene stolarije spoljašnje, izolacija spoljašnjeg omotača, ugradnja, to je zamena kotlova na pelet i ugradnja solarnih panela za zagrevanje sanitarne tople vode. Po merama sa tih 10 miliona ide 4 miliona za prvu i za drugu meru i po milion dinara za treću i četvrtu.
imajući u obzir odredbe ugovora i samog konkursa, da maksimalni iznos koji država, znači zajedno lokalna samouprava i ministarstvo sufinansiraju, mora da iznosi maksimalno do 50%, red investicije bi bio negde oko 20 miliona dinara. Dakle, sada imamo kompletan budžet za ovaj posao posle potpisivanja ovih ugovora i kakva je sada dalja procedura? U ovom trenutku, znači danas je ponedeljak, danas ili sutra treba da dobijem instrukciju od ministarstva i da se izvrši transfer tih sredstava u naš budžet. Tog trenutka kad se završi taj postupak, mi raspisujemo javni poziv za privredne subjekte koji će morati da konkurišu da bi ušli na tu listu potencijalnih nabavljača i izvođača radova, to jest opreme koje su ugrađene. Dakle, to prethodi konkurisanju ljudi, odnosno svih iz individualnih domaćinstva koji to žele. Kada se očekuje taj javni poziv? Projekcija, znači ako ovaj konkurs koji je po obimu manji i manje zahtevan i samim tim kraći, da otprilike u drugoj polovini jula završimo, ajde možda neki 15. i 20. jul, kada imamo taj konkurs završen, odmah raspisujemo sledeći konkurs za građanstvo koji po svojoj strukturi treba da bude malo i obimniji i duže da traje, ali neki prvi ugovori, tako je ministarka rekla, su negde sredina avgusta. Čim se potpišu ugovori, može da se krene sa realizacijom radova, imajući u vidu strukturu radova, znači zamena stolarije, koja po svojoj prirodi može da se obavlja, znači i van nekih letnjih meseci, izolacija termomotača takođe čak i optimalnije da se radi septembra nego u velikim vrućinama, znači postoje realni preduslovi da tamo negde do oktobra meseca sve te radnje koje se pokrenu da se u prostoru završi i da imamo tu još nekih mesec dana, taj neki novembar mesec da se završi ceo taj postupak u pogledu papirologije i donošenja svih tih izveštaja nakon realizacije svih mera. E, pomenuli ste sada papirologiju, šta treba da znaju svi građani koji žele da se prijave za sredstva po ovom javnom pozivu? Ono što je već iskristalisano i u razgovorima sa predstavnicima ministarstva, da će prijavu moći da podnesu građani za objekte koji se nalazi na teritoriji grada, to je znači gradskog naselja i sela, da su objekti legalni, da podnose vlasnici, da vlasnici žive u tom objektu i da su izmereni prihodi po osnovu, javni prihodi, to je porez na imovinu. To su kriterijumi koji će biti osnov da se uopšte uđe u ocenjivanje prijava, a samo ocenjivanje, kriterijumi kojim će se bodovati prijave, jesu pre svega broj kvadrata po članu domaćinstava koji su prijavljeni u tom objektu i stanje samog objekta, znači stanje stolarije, stanje izolacije, stanje sistema grejanja. Dakle, oni koji se prijave moći će sav ovaj posao da realizuju samo sa privrednim subjektima koji se budu prethodno prijavili i koji budu na toj listi. Samo da kažemo, hoće li ovaj konkurs biti po sistemu finansiranja ili sufinansiranja ovih radova? Ovo je sufinansiranje, zato se radi taj sledeći konkurs odabir privrednih subjekata koji opet moraju da zadovolje neke kriterijume, znači da su solventni, da mogu da pruže tu uslugu po cenama koje će oni da daju, tako da građani prilikom formiranja svoje prijave im mogu da izvrše izbor, konsultacije sa potencijalnim partnerima, a sufinansiranje ide na taj način zato što se deo koji građani treba da uplate, oni uplaćuju tom privrednom subjektu koga su odabrali i sa kim su zajedno prošli na konkursu, a deo koji sufinansira država uplaćuje se direktno privrednom subjektu nakon izvršetka radova i nakon dostave dokaza da je građanin izmirio svoju obavezu prema tom subjektu. Da li je taj deo, odnosno procenat sufinansiranja, fiksno određen ili će to zavisiti u odnosu na ocenu komisije? Znači, visina sufinansiranja, imamo tri kriterijuma, znači kod kojih sa kriterijum gdje je najniži iznos, znači imamo kriterijum do 50% od računa, kriterijum do određenog iznosa, to je u ovom trenutku nekih 100 ili 120 hiljada po meri, i treći kriterijum koji zavisi od cene, maksimalne cene po količini
određene usluge. Da bi bilo jednostavnije, ako uzmemo na primjer fasadu, maksimalni iznos koji država može da sufinansira je nekih 100 ili 120 hiljada, to je sada ono pitanje koje ćemo definisati. Ako je račun 500 hiljada, mi dajemo 120 hiljada. Drugi kriterijum je maksimalno 50%. To je, na primjer, kod nekih gde je ukupni račun, evo dajem primjer, 150 hiljada, ne dajemo 100 hiljada, nego dajemo 50%, to je 75 hiljada. I taj treći kriterijum jeste maksimalna pojedinačna cena po kvadratu, u smislu to je nekih, hajde ovako, 2000 i nešto po kvadratu izolacije, tako da u tim predračunima i taj kriterijum ne sme da se pređe. Biće mnogo jasnije kad se raspiše konkurs i jedan od naših zadataka jeste da što više propagiramo konkurs i propagiramo uslove, da objašnjavamo našim građanima sve one probleme, eventualna pitanja koja njih interesuju, da bi što imali veći odaziv na sam javni poziv, jer možemo doći u situaciju da puno ljudi imaju želju, imaju potrebu, ali iz nekog straha koji nije opravdan od prevelike papirologije odustanu, pa na kraju da nemamo ni raspodeljena cela sredstva. Čuli su evo i sada gledalci koji su ti neki osnovni kriterijumi koje treba da ispune pre nego i ukoliko odluče da se prijave za ova sredstva. Ministarka Mihajlović je prilikom potpisivanja ovih ugovora rekla da je ovo zapravo prvi korak ka nacionalnom cilju smanjenja potrošnje električne i toplotne energije. Evo šta je još rekla Mihajlovićeva u Kraljevu. Prvi korak ka tome da učinimo sve u narednih nekoliko godina da smanjimo potrošnju energije najmanje za 30-40%, koliko danas inače trošimo više nego jedna zemlja u našem okruženju. Ali ovi projekti treba da nam pomognu da svaki građanin u našoj zemlji, svaka kuća ili stambena zajednica ima mogućnost da zameni svoje prozore, svoju stolariju, da izoluje svoju kuću, da izoluje svoju zgradu ili da prosto zameni kotlove nekim boljim energentom koji je svakako energetski efikasniji i pre svega energentom koji je ekološki, bilo da je u pitanju pelet, bilo da je u pitanju gas. I zato je u stvari ovaj javni poziv raspisan, trajao je mesec dana, javilo se 87 opština, 67 je ispunilo sve kriterijume i danas imaju svoje ugovore. Osim Pirota, sredstva po ovom konkursu u okrugu su dobili Dimitrovgrad, koji je potpisao ugovor vrednosti 2,5 miliona dinara, ali i Babušnica, koji je dodeljeno 2 miliona dinara. U Pirotu je minulih godina rađeno i sufinansiranje sanacije fasada stambenih zgrada. Korak dalje ka unapređenju energetske efikasnosti upravo je ugovor koji je potpisan pre nekoliko dana, a koji će, dakle, radovi koji će biti realizovani u saradnji sa državom. Studio. Srpska pravoslavna crkva danas obeležava Vidovdan. Ovo je jedan od najvećih srpskih praznika, značaj Vidovdana za srpski narod proističe iz istorijskih događaja koji su vezani za taj datum, od svih je najznačajniji Kosovski boj. Sem svima nama dobro poznate kosovske bitke koje se odigrala na današnji dan, imamo i neke događaje iz moderne istorije koji se takođe vezuju za 28. jun, tipa Sarajevski atentat 1914. koji je otvorio kasnije ratnu epohu Prvog svetskog rata. Imamo Vidovdanski ustav iz 1921. prvi ustav koji je donet u tadašnjoj kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. Ako uzmemo ovaj period modernije istorije, imamo čuveni, jel tako, govor Slobodana Miloševića na Gazimestanu 1989. kojim počinje onaj ciklus nevolja i nesreća 90-ih godina, a negde se cela ta priča zatvara, eto, i izručenjem Slobodana Miloševića Hagu na isti ovaj dan. Tako da, slučajno ili namerno, eto, Vidovdan je na kraju ispoj ishodište nekih istorijskih procesa, nekih početaka i nekih krajeva, i iz tih razloga nije u pitanju samo običan dan ili verski praznik, već on ima jako, jako simboličku vrednost. I pre nego što čujete nove podatke iz Zavoda za javno zdravlje, danas smo dobili značajne informacije iz Doma zdravlja Pirot. U narednom periodu, možete reći, i novi režim rada svih službi Doma zdravlja, analizom aktuelne epidemiološke situacije u Pirotu, a imajući u vidu i sezonu godišnjih odmora,
stručni kolegijum Doma zdravlja Pirot doneo je odluku o režimu rada svojih službi. COVID ambulanta u Tijabari radiće od 7 do 19 sati, vakcinalni punkt na zatvorenom bazenu radiće od 8 do 20 sati. Ambulanta Pazar radi od 7 do 20 radnim danima, vikendom i praznicima od 7 do 19. I ova ambulanta prima sve pacijente tijabarske ambulante i neodložne pacijente Tigrove i bolničke ambulante u popodnevnim satima. Ambulante Tigar i bolnica rade od 7 do 14, terenska ambulanta i dalje neće raditi. Služba za zdravstvenu zaštitu žena radi od 7 do 20 časova, dečiji dispanzer već može se reći po jednom ustaljenom režimu od 7 do 20, radnim danima, vikendima i praznicima od 7 do 19. Služba hitne medicinske pomoći radi non stop, a ono što je, da kažemo, negde novina i što je vrlo značajno da znate, da iz Doma zdravlja naglašavaju da će od 1. jula biti otvoreni termini za zakazivanje pregleda koji se mogu zakazati kod izabranog lekara kao i kod drugih, što nije bio slučaj u posljednjih 15 meseci, imajući u vidu da je došlo do promene režima rada upravo zbog epidemije koronavirusa. U ovom slučaju treba pozvati call centar ili ambulante. Hronični bolesnici mogu i dalje telefonskim putem naručivati terapiju, ali samo u slučaju da imaju validno mišljenje specijaliste tamo gde je potrebno, saopštavaju iz Doma zdravlja Pirot. Što se tiče aktuelne epidemiološke situacije na teritoriji okruga, ona je povoljna, kažu epidemiolozi Zavoda za javno zdravlje. Početak ove radne nedelje obeležava informacija da nema laboratorijski potvrđenih slučajeva obolevanja od COVID-a. Prema rečima doktorke Radmile Zec, epidemiologa Zavoda, u opštoj bolnici u ovom trenutku leči se jedan bolesnik od COVID-a. Vakcinacija inače protiče planiranom dinamikom, a čuli ste u malo pređašnjoj vesti da vakcinalni punkt na zatvorenom bazenu radi nesmetano u terminu od 8 do 20 sati. Tu su i nove informacije sa sajta Ministarstva zdravlja u 15 sati, novi presek. Ukupno testiranih u posljednjih 24 sata 7530 građana. Kod 84 osobe potvrđeno je prisustvo virusa korona. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubilo je 8 osoba. Trenutno na bolničkom lečenju od COVID-a je 309 pacijenata, a 13 pacijenata je na respiratorima. Na današnji dan obeležile su svečanosti u osnovnim i srednjim školama. Na Vidovdan se obično uručuju i svedočanstva i đačke knjižice. Završava se školska godina, ali ovo je vreme kada se i nagrađuju oni koji su ostvarili odlične rezultate tokom minule školske godine. Na Vidovdan tradicionalno u gimnaziji dodeljene nagrade najboljim učenicima, bosmerovima i najuspešnijim takmičarima tokom ove školske godine. Mihajlo Tošić najbolji je učenik trećeg razreda prirodno-matematičkog smera Pirotske gimnazije. To priznanje mi jako puno znači zato što je to jedno priznanje koje može da kruniše uspeh pod ovom situacijom koja je bila izuzetno specifična. Svima je to bilo prvi put da se susreću sa nastavom na daljinu. Osim ocena, o uspehu svedoči i četvrto mesto na nacionalnoj geografskoj olimpijadi. Uspešni na takmičenjima iz različitih predmeta, ali i u sportu. Među učenicima drugog razreda za najbolju sportistkinju priznanje je dobila Jovana Ignjatović. Ovo mi priznanje veoma znači, zahvalna sam svima koji su mi dodelili ovo priznanje. Mogu da kažem da je zasluženo zato što smo ove godine bile druge na republičkom takmičenju u basketu 3x3. Osim najboljih đaka po smerovima, najuspešnijih na takmičenjima, nagrađeni su i njihovi profesori. Priznanje i učeniku generacije maturanata. Većina donedavno učenika četvrtog razreda ovih dana polaže prijemne ispite za nastavak školovanja. Direktorka gimnazije im je poželela sreću pri upisu na fakultete. Zadovoljna je uspehom đaka i radom kolektiva tokom ove, zbog epidemije, neobične školske godine. Nije bila laka, ali je bila radna i bila je uspešna i o tome svedoči ovi rezultati. Mislim da smo izvukli maksimum u situaciju u kojoj smo se svi našli. Mislim da je naš kolektiv i učenici da smo izvukli maksimum onoga što može da se postigne. Ja sam kao direktor veoma zadovoljna. Svečanosti su prisustvovali i načelnica okruga Dragana Tončić i zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Ono što danas mogu da vam poručim jeste da je znanje
Jedina stvar koju možete da uzimate koliko hoćete da nemate negativnih efekta po sebe. I kombinacija znanja i dobrote, a ja ne sumnjam da ste vi dobri ljudi i naravno vaše mladosti, jeste ono najvažnije i najlepše što društvo može da očekuje. Ono što želim danas da poručim pre svega učenicima jeste da vaša zemlja i vaš grad računaju na vas. U gimnaziji od septembra još jedno novo odeljenje. Pirotska je jedna od 6 škola u Srbiji u kojima će u klupama naredne školske godine biti prva generacija učenika sa posebnim sposobnostima za scensku i audiovizualnu umetnost. I u osnovnoj školi Osmi septembar danas je bilo svečano. Učenicima ove škole koji su se ove godine istakli na takmičenjima danas su dodeljene nagrade. Nagrade je najboljim uručila direktorka škole Olgica Nedanović. Bili smo na licu mesta. Učenici osnovne škole 8. septembar postigli su zapažene rezultate na državnim i okružnim takmičenjima, osvajali nagrade u ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji, a škola je dobila i državnog prvaka u atletici Mihajla Ćirića. Nagrade su osvajali i učenici učestvujući na Misliši i književnim olimpijadama. Učestvovao sam na takmičenju iz Misliše i tu sam dobio i ove, valjda ću i ove, a i prošle godine sam dobio... Bio na takmičenju i dobio diplomu. Jednostavno trud. Trudim se i za sebe i da bi znao. Koji predmet najviše voliš? Pa sve volim, ali nekako mi je najdraža matematika. Osvajala sam nagrade iz likovnog, iz matematike i nagrade za literarne radove. Koji predmet najviše voliš? Pa moj omiljeni predmet je likovno. Hoćeš učestvovati na još nekim takmičenjima tokom naredne školske godine? Hoću. Dobio sam nagrade za drugo mesto na takmičenju iz Misliše i osvojio sam učiteljačku značku. Koji je tebi predmet najzanimljiviji? Meni je najzanimljiviji matematika. Nagrađeno je oko 80 učenika. Na državnim takmičenjima je ukupno učestvovalo 30 učenika. Od toga imamo jednu drugu nagradu, 5 trećih nagrada, jednu pohvalu i 23 učešća. Također na okružnim takmičenjima je ukupno učestvovalo 523 učenika, što je negde blizu 50% učenika škole. Također na sportskim takmičenjima smo ove godine imali izuzetne rezultate. Na ekipnim takmičenjima smo imali 5 učešća, od toga jednu nagradu, a na pojedinačnim takmičenjima, kao što već svi znamo, imamo državnog prvaka u atletici. Tu smo imali 3 učešća na državnim takmičenjima. Prema rečima direktorke škole Olgice Najdanović, rezultati učenika govore da su nastavnici profesionalno, odgovorno i posvećeno radili posao i našli način da u izmenjenim okolnostima prenesu znanje. I vikend za nama bio je u znaku nagrađivanja najboljih. Mesni odbor Kola srpskih sestara nagradio je učenike generacije osnovnih i srednjih škola u Pirotu. Ovo je tradicionalna akcija koju Mesni odbor Kola srpskih sestara organizuje u našem gradu već punih 20 godina. Mesni odbor Kola srpskih sestara nagradio je učenike generacije pirotskih škola sa po 5.000 dinara. Ove godine 10 učenika, znači svih gradskih osnovnih i srednjih škola, osim ekonomske škole koja nema učenika generacije. Akciju je potpredsednica Emilija Panajotović sprovela. Ove godine smo iz sredstava koje smo imali to sprovele, tako da nismo tražile posebne neke donacije. Imali smo nešto sredstava što je ostalo od pomoći opštine koja nam je data pre skoro godinu dana. Ova tradicionalna akcija koja se organizuje već više od 20 godina izostala je 2020. zbog loše epidemiološke situacije. Iz istog razloga u prošloj je organizovano manje akcija u odnosu na prethodne godine. Mi smo mnogo malo tih akcija velikih imali, osim akcije za pomoć oboleloj deci, njih 41, u higijenskim i prehrambenim paketima. Ostalo su bile akcije na zahtev onih koji su bolesni, kojima treba za operaciju, kojima treba ovako pomoć. Negica Pejičić, predsjednica mesnog odbora Kola srpskih sestara, kaže da je neizvesno organizovanje planiranih akcija u ovoj godini i da bi uskoro trebalo da na Skupštini Kola dogovore dalje aktivnosti.
Naša sugrađanka Maja Cvetković-Sotirov dobila je dve nagrade za rad u oblasti književnog stvaralaštva. Na književnoj večeri posvećenoj njenim delima uručene su joj nagrade Književnog društva Sunčani breg iz Beograda i Udruženje crnogorskih pisaca za decu i mlade. Inače, ovu svečanost organizovali su Institut za dečju književnost iz Beograda i izdavačka kuća Luka Books iz Pirota. Književno društvo Sunčani breg iz Beograda dodelilo je Maji Cvetković-Sotirov nagradu Lukijan Mušicki za knjigu Dečak i vila, a Udruženje crnogorskih pisaca za djecu i mlade odalo joj je priznanje nagradom za knjigu Francuska avantura. Nagrade su uvek podstrek za budućnost, za dalji rad i to je nešto što me motiviše da radim još bolje, još predanije i ohrabruje me da dosadašnje teme koje sam obrađivala u svojim knjigama prosto nastavim da i dalje razrađujem i još bolje možda uklapam u neke nove svetove koji će deci biti mnogo bliži. Na novine koje je Maja Cvetković-Sotirov unela u svet dečije književnosti, zbog kojih je zavredila pažnju književnih stručnjaka i zaslužila nagrade, ukazali su profesor dr. Miomir Milinković i profesor dr. Milutin Đuričković na književnoj večeri posvećenoj njenom stvaralaštvu. Savremena srpska proza za decu i mlade u posljednje vreme doživljava izvesne poetičke, tematske i stvaralačke promene i inovacije. Maja Cvetković-Sotirov je predstavnik i nosilac te promene, jer svojim knjigama koje je objavila za decu, to je jedna bajkovita proza, donela je mnogo svežine, mnogo originalnosti i pokazala je da kao pripovedač ima i ume šta da kaže. Ono što je bitno za njeno stvaralaštvo jeste to preplitanje prostorno-vremenskih koordinata, odnosno prožimanje stvarnosti i fantastike. U bajci se sve menja, znate. U stvari sve ostaje isto, samo se menja način interpretacije. Upravo u tom načinu interpretacije ona je dodala nešto novo i podigla je taj nivo pripovedanja za jedan stepen više, naročito na planu stila jezika i aforističkih konstrukcija. O likovima u književnim tekstovima Maje Cvetković-Sotirov govorila je profesor dr. Jelena Veljković-Mekić. Svoj sud o štivu i univerzumu koji Maja stvara dali su i recenzenti njenih dela, dr. Marijan Mišić, dr. Bojan Blagojević, Milica Milenković i Amalija Vitezović. Jeste to jedan paralelan univerzum, ali nije on samo eskapistički, nego ima dosta, kako bih rekla, didaktičkih elemenata koji su tu suptilno prikazani, mislim, nisu nametljivi, ali uče decu empatiji, uče ih kako pristupiti drugim ljudskim bićima. Izmaštani univerzum dočarava Vladimir Mančić svojim ilustracijama. Jedna od njih, pod nazivom Mali heroj, našla se na prestižnom dečjem sajmu knjiga u Bolonji. Pored knjiga za koje je Maja nagrađena, objavila je još jednu štampanu i tri elektronske. Od nedavno je član Udruženja književnika Srbije. A što je ono što vas očekuje od kulturnih dešavanja u narednom periodu? Izložba slika pod nazivom Moderni tradicionalista Aleksandra Cenića biće otvorena u petak u galeriji Čedomir Krstić. Otvaranje izložbe je u 20 sati. Posle ove izložbe Pirotska galerija dobit će još jedan sedmi legat po redu. Ukoliko propustite otvaranje, postavku ćete imati prilike da vidite u narednih 15 dana. A ukoliko ste propustili predstavu Milica od pepela Narodnog pozorišta Pirot, imate prilike da je vidite već u sredu od 18 sati, reč je o komadu za decu i mlade. Predstava počinje u 18 sati, cena ulaznice je 300 dinara, a bit će u prodaji na blagajni pozorišta sat vremena pre početka predstave. U narednim minutima govorimo također o stvaralaštvu. Opet zajedno je naziv nove pesme Pirotskog muzičkog studija Buda. Pesma je nastala na inicijativu naše sugrađanke Ane Madić-Vlatković, koja je u doba korone i koja je u stvari doba korone pretočila u dečiju pesmu, a druženje je ono što je zaista svima nedostajalo. Pre nekoliko dana premijerno je na YouTube-u objavljena pesma muzičkog studija Buda Opet zajedno. Tekst je pisala i otpevala Ana Madić-Vlatković. Muziku i aranžman je radio Nikola Kitanović, a prateći vokal je Vladimir Stojanović-Vaca. Pesma Opet zajedno je nastala na inicijativu Ane Madić-Vlatković, koja je po struci vaspitač. Zbog pandemije koronavirusa deca nisu mogla da se druže u vrtićima i školama, a sada su opet zajedno. Govori o mališanima koji su bili odvojeni za vreme korone, kako nisu mogli da se druže, nisu mogli da se igraju.
družili se preko Viber aplikacije online, sada su se vratili, mere su malo popustile, zdravlje je, hvala Bogu, bolje, svi se držimo bolje, tako da pesma je, se zove opet Zajedno, muziku je radio Nikola Kitanović iz Pirota, tekst Ana Madić, vaspitačica koju je pevala, ja sam tu bio kao prateći vokal. Veoma sam zadovoljan pespom i nadam se da će naći odjeka kod nas, mislim, dečica da mogu da se igraju i da pevaju. Stojanović ističe da je veoma teško, ali i važno stvarati za decu, jer svako od njih ima poseban muzički ukus. Veoma je bitno da deca imaju tu neku socijalnu inteligenciju, da se druže da bi mogli da odrastaju prave ljude. Online sfera je nama donela neke prednosti u vreme korone, međutim, sfera kada se radi live, to je bolje. Pesmu Opet zajedno možete poslušati na YouTube kanalu muzičkog studija Buda. I srećni smo sada svi, zato što smo zajedno, a nije nam bilo sve jedno. Moram se priznati da mnogo toga pokazuje posljednjih dana da svi putevi vode ka Staroj planini. Minuli vikend bio je u znaku bajkera, oni su proveli 3 dana upravo na Staroj planini u Dojkincima, a vreme do 30. juna provodit će i izviđači. Kamp odreda izviđača Stara planina održava se upravo u selu Dojkinci. Kamp za osnovce i srednjoškolce počeo je danas i, kao što sam napomenula, trajeće do 30. juna. Ovo je 5. jubilarni kamp koji će biti realizovan u sportsko-rekreativnom centru u Dojkincima. Imamo 20 deteta i 5 člana uprave odreda izviđača. Pa od aktivnosti planirali smo da preko radionica obradimo teme, naučimo decu da vole i čuvaju prirodu, što znači da se deca snalaze u prirodi, da čuvaju i stvarno održavaju u prirodi. Nadamo se da će stečeno znanje koje budu stekli na kampu prenositi svojim vršnjacima i ukućenima, tako da to bude prenešeno dalje i da bude dobro. Deca od 4. razreda pa do 1. razreda srednje škole su obuhvaćeni ovim kampom. Kao i svake godine obezbeđeno je, počev od mene, starešina, koje sam starešina odreda, lekar, kuvar, profesionalni kuvar koji radi sa decom i još članovi uprave odreda. Na kraju meni ništa drugo ne preostaje nego da vam kažem da ostanete i dalje uz program regionalne televizije Pirot, naravno naša narodna informativna emisija i Dnevnik 2 u 20:30. Prijetno.